Kada i hoće li se predstavnici vlasti iz Republike Srpske vratiti u institucije Bosne i Hercegovine nakon što je to od Milorada Dodika zatražio Aleksandar Vučić? Hoće li predstavnici opozicije na sastanak sa Dodikom? Ovo su neke od tema o kojih mi između ostalog razgovaramo u nastavku. Naš gost je Vukota Govedarica, član predsjedništva SDS-a. Gospodine Govedarica, dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan vama i naravno vašim gledaocima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sastanku u Beogradu sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom razgovarao je, kako su rekli, o miru i stabilnosti u regiji. Vučić je navodno ovom prilikom od Dodika tražio da, ali i svih političkih stranaka u Republici Srpskoj, da se vrate u državne institucije Bosne i Hercegovine. Hoćete li se, gospodine Govedarica, i kada vratiti radu u državnim institucijama? Pa ja koliko mogu da primijetim iz svega ovoga što smo vidjeli, meni više djeluje da je gospodin Dodik tražio od predsjednika Srbije da iznese ovakav stav. I pomalo je nelogično da na tome gospodin Vučić insistira. Više mi djeluje da je Dodik bio taj koji je pokušao da dobije takvu vrstu podrške od gospodina Vučića, što je potpuno legitimno sa strane gospodina Vučića, ali kad je u pitanju Milorad Dodik, on je danas vrlo interesantno dao izjavu da on nikada nije blokirao institucije Bosne i Hercegovine. A kao što je poznato, zaključci Narodne skupštine Republike Srpske koji su definisani tamo negdje, čini mi se, krajem avgusta ili početkom septembra, su definisani na jedan zajednički način. Dakle, tada je i opozicija, a i političke partije iz vlasti ustanovili zajedničke zaključke i bit će sada vrlo interesantno kako će gospodin Dodik da iznese ovu priču, jer će on biti taj koji će morati da objasni zašto i zbog čega i kakve su to nove okolnosti su se desile u proteklom periodu da bi Narodna skupština Republike Srpske poništila praktično svoje zaključke koje je svojevremeno donijela i da bi se, jeli, vratila rad u institucijama Bosne i Hercegovine. Dakle, konkretno to pitanje koje ste postavili nisam ja možda prava adresa da vam dam odgovor na tako nešto, ali predsjedništvo Srpske demokratske stranke koje je danas zasjedalo, između ostalog, jednim dijelom razmatralo takav pristup i tu informaciju koju smo dobili u medijima, je zaključilo da moramo prije svega da vidimo šta će gospodin Dodik i SNSD, naravno i njihovi koalicioni partneri, osmisliti i kakve će praktično obrazloženje dati Narodnoj skupštini Republike Srpske da bi se trebalo vratiti u institucije Bosne i Hercegovine. Ja u ovom momentu... Narodna skupština Republike Srpske mjesto na kojem ćete pričati samo o tome ili su mogući i neki drugi sastanci? Dodik je tu najavio da će se morati pričati o tome i prije same sjednice Narodne skupštine koja bi, kako je rekao, trebala biti u februaru. Ja ne vjerujem da može da dođe do nekog razgovora na nivou SDS-SNSD po ovom pitanju. Ako gdje treba da se da razgovara o tim temama, naravno treba da se razgovara u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a da bi razgovarali u Narodnoj skupštini Republike Srpske moramo da vidimo šta je konkretan predlog gospodina Dodika i njegove političke partije. Prema tome, Narodna skupština je mjesto gdje ćemo razgovarati i zaista stavljam pod jedan veliki upitnik šta se to sve desilo u proteklom periodu da bi Narodna skupština morala da poništi svoje zaključke i da donese nove zaključke u kojima će kazati da sve političke partije srpske trebaju da idu i da se vrate, praktično da odblokiraju rad prije svega parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dakle, sve u svemu, ja mislim da a konačnu odluku Srpska demokratska stranka će donijeti kada bude imala više saznanja prije svega, ali moramo da znamo šta su razlozi zbog čega se vraćamo i do tada Srpska demokratska stranka će biti prisutna u parlamentu Bosne i Hercegovine kada je zaista potrebno Republici Srpskoj. Do tada mi nećemo naravno raditi u parlamentu Bosne i Hercegovine, a do tada nadamo se da će se održati sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Kako vi u SDS-u vidite zapravo šta su za vas mogući razlozi ovakvog jednog, da kažemo evo sad već i zahtjeva gospodina Milorada Dodika da biste se vratili, dakle, u državne institucije? Je li to sada možda ova priča o sankcijama, je li to sve veći pritisak međunarodne zajednice? Jesu li to mogući razlozi?
Pa u momentu kada smo donosili te zaključke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, donijeli smo ih, kao što sam rekao, konsenzusom. Moguće, možete samo da zamislite šta bi se desilo recimo u tom momentu da opozicija nije podržala tada zajedničke zaključke. Dakle, opozicija bi bila izvrdana praktično svim mogućim optužbama u Republici Srpskoj za kolaboracionizam i za sve te neke observacije koje poprilično zna Dodik zajedno sa svojim SNSD-om da prišiva prije svega Srpskoj demokratskoj stranci, a onda i ostalim političkim partijama. Dakle, mi smo zaista tada pokazali jednu vrstu razumijevanja. Sada moramo da budemo opet razumni ili da nas neko uvjeri. Dakle, zaista, koji su to razlozi da bi se mi vratili u institucije, odnosno da bi u Narodnoj skupštini Republike Srpske poništili one zaključke koje smo zajedno praktično usvojili. Moguće da to sve Dodik radi iz straha, ali ja želim da vas podsjetim da je SNSD u decembru mjesecu zajedno sa svojim koalicionim partnerima donijela određeni set zaključaka po pitanju prenesenih nadležnosti koje su prije svega oni prenosili u proteklom periodu i moguće sada da gospodin Dodik vidi da praktično stvar se otela kontroli i pokušava na taj način, izazvan prije svega strahom koji se praktično kod njega ukorijenio, dakle u posljednjih 15-20 dana, jer očigledno je da mu ne ide sve po planu. On je, vjerujem, poslužio se, prije svega imao je namjeru da izmanipuliše građane Republike Srpske, ali stvari su se otele kontroli i očigledno da sada sa njim upravlja strah i ništa drugo. I to je razlog po meni zašto Dodik sada pokušava da praktično derogira sve zaključke Narodne skupštine koje se tiču nametnutog Inckovog zakona i da se vrati u institucije Bosne i Hercegovine. Na kraju krajeva on je danas rekao da nikada SNSD nije blokirao parlamentarnu skupštinu, odnosno rad institucija na državnom nivou, što je, znamo, jako dobro je netačno, ali on sada, pošto su u strahu velike oči, on pokušava da to predstavi na neki novi način kako bi se najvjerovatnije izvukao iz ovoga problema. Osim te izjave tome, da Dodika da ne blok, dakle da SNSD nije blokirao državne institucije, Dodik je danas rekao i da su sva ova dešavanja, evo citiram, neskrivena želja opozicije da se vrate u institucije Bosne i Hercegovine, a da zato žele da okrive druge. Pa moram priznati da ste me nasmijali, dakle, iskreno da budem, nisam tu upratio izjavu gospodina Dodika, kako je to tačno, onda ja mogu da zaključim sljedeće. Da je Dodik u stvari u sve ovo ušao što se tiče Inckovog nametnutog zakona, da bi to opozicija na čelu sa Srpskom demokratskom strankom u startu odbila, ili se nadao da će opozicija na čelu sa Srpskom demokratskom strankom vremenom reterirati i sama se vratiti u institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, ja jedino takav zaključak mogu da izvedem. On je pomalo smiješan. Dakle, vjerujte, Dodik nekada zna da bude i takako komičan i duhovit. Tako da takva vrsta komentara zaista ne stoji. Danas, dakle, optuživati opoziciju da je opozicija za tako nešto, to zaista ne stoji. I na kraju krajeva vidjet ćemo, opet ponavljam, šta će stajati u obrazloženju gospodina Dodika kada bude sazvana sjednica Narodne skupštine Republike Srpske i kada bude tražio od narodnih poslanika da ponište praktično one zaključke koje su donijeli kada je Incko nametnuo zakon koji je za nas itekako sporan i problematičan. Šta, gospodine Govedarica, sada sa usvojenim zaključcima i odlukama u Narodnoj skupštini Republike Srpske o prenosu nadležnosti sa države na entitet? Može li to i hoće li uopšte biti realizovano? Dodik danas ponovo najavljuje da će nastaviti proces vraćanja nadležnosti na nivo Republike Srpske. Ja uporno tvrdim od momenta kada se sva ta priča zahuktala, vi znate da je svojevremeno Dodik rekao da će još u oktobru mjesecu donijeti takve zakone. Rekao je da će, ako mogu da se sjetim, do 20. oktobra vlada izraditi te zakone, a da će Narodna skupština 26. oktobra prošle godine, govorimo o prošloj godini, usvojiti te zakone koje predloži vlada. Međutim, to se nije desilo u oktobru. Kao što znate, on je kasnije kazao da će se sve to izdešavati negdje polovinom novembra. Nije se desilo ni u novembru, a onda i u decembru
ponudio ne zakone, nego je ponudio zaključke po pitanju prenesenih zakona i nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu i tada je u tim zaključcima dao rok od 6 mjeseci da vlada u roku od 6 mjeseci pripremi odgovarajuće zakone, predloži Narodnoj skupštini i da će oni tada biti usvojeni. Ja sam tada tvrdio, tvrdim i danas je to sasvim izvjesnije, da je samo jedna u nizu manipulacija Milorada Dodika i SNSD-a, manipulacija građanima Republike Srpske, prije svega gdje on želi da se predstavi kao neko ko je zaštitnik interesa Republike Srpske. Naravno, ne treba izgubiti iz vida da je praktično sve te nadležnosti on sam isključivo prenosio u nekom proteklom periodu. Dakle, ja cijenim da je to manipulacija i da nikada ti zakoni neće biti usvojeni, a očigledno je da sada Dodik gleda kako da izađe iz tih problema koje je očigledno on sam napravio i zakuvao. Gospodine Govedarica, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit poručio je kako je spreman povući izmjene krivičnog zakona o zabrani negiranja genocida, ratnih zločina i veličanja ratnih zločinaca koje je donio njegov prethodnik Valentin Incko, ali pod uslovom da se izmjene ovog zakona, odnosno da izmjene ovog zakona usvoje sami parlamentarci. Mogu li političari u Bosni i Hercegovini uopšte do jednog takvog dogovora? Vidimo da se cijela priča vrti sada oko toga i SDS stoji iza svojih zahtjeva i iz PDP-a danas isto informacija da se ne vraćaju u državne institucije dok se ovo pitanje ne riješi. Pa ja, ako mogu da se opet prisjetim, i gospođa Cvijanović, a i neki drugi lideri političkih partija koje pripadaju u koaliciji SNSD-ovo i čine vlast u Republici Srpskoj, su više puta ponovili da za njih nije sporan tekst zakona, odnosno odluke koju je nametnuo Incko, već da je po njima sporno način na koji je ta odluka donesena, odnosno način kako je ta odluka nametnuta. Prema tome, ako pitate nekoga iz ugla SNSD-a, cijeneći ove izjave i gospođe Cvijanović, pa gospodina Đokića, lidera socijalističke partije i neke druge lidere političkih partija koje pripadaju vlasti, najvjerovatnije dobit ćete odgovor da će sigurno takav zakon biti usvojen u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Međutim, opet kažem, dakle, nemoguće je sada prejudicirati, makar za nas iz Srpske demokratske stranke, da takav zakon će biti usvojen, a mi u ovom momentu uopšte nemamo nikakav tekst zakona koji bi praktično bio neka polazna osnova za sve vrste razgovora. Ono što sigurno mogu da potvrdim jeste da treba učiniti sve, da svi hladnih glava sagledamo novi tekst zakona i da takav zakon bude predmet rasprave. A da li će on biti usvojen ili ne, to zavisi naravno od više faktora. Stiže i ponovo izjava zamjenika pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalnog izaslanika za region, Gabriela Escobara, koji je rekao da će angažman Sjedinjenih Država u regionu sve više jačati. Kaže da će biti još sankcija u regionu zbog korupcije, te da one već imaju efekta. Šta kažete vi, gospodine Govedarica, na cijelu priču o sankcijama? Jesu li one uopšte rješenje i mogu li doprinijeti na bilo koji način da se spuste tenzije u Bosni i Hercegovini? Pa Srpska demokratska stranka jako dobro zna šta znači proći kroz nemilost, fazu nemilosti međunarodne zajednice koju je i u ono vrijeme, podsjetit ću vas, predvodila administracija Sjedinjenih Američkih Država. Prema tome, jako dobro nam je poznato šta znači osjetiti taj bič Sjedinjenih Američkih Država i ostalih velikih sila, jer smo mi praktično desetkovani svim tim njihovim atacima koje su bili svojevremeno okrenuti protiv Srpske demokratske stranke. Poučeni takvim iskustvima, naravno, ne bi poželjeli ni jednoj političkoj organizaciji, ni jednoj partiji da se suoči sa takvim stvarima, ali očigledno s druge strane da se sve to nalazi u agendi Sjedinjenih Američkih Država. Kao što je i činjenica da živimo u jednom vremenu, jednom, da kažem, korupcionaškom ludilu koje je prisutno u institucijama i Republike Srpske, ali isto tako i u institucijama Federacije Bosne i Hercegovine. Konkretno mi u Republici Srpskoj i Republika Srpska živi i njeni građani između dvije dimenzije, između autokratije gospodina Dodika i anarhije koju proizvodi njegova politička organizacija.
U Bosnu i Hercegovinu ove sedmice se ponovo vraćaju predstavnici međunarodne zajednice, dakle Sjedinjenih država i Evropske unije. Planirane su nove runde razgovora o izmjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Jesu li moguće, gospodine Govedarica, ove izmjene i kako SDS posmatra cijelu situaciju? Vidjeli smo donekle da za Republiku Srpsku nema tu nekih spornih pitanja, ali hoćete li nastaviti učešće u pregovorima? Pa tu imamo dva pristupa. Jedan pristup je onaj koji je svojevremeno otvoren posle presude Evropskog suda za ljudska prava, kada smo praktično trebali da dođemo do nekih novih ustavnih pozicija iz onih presuda koje se odnose na slučaj Sejdić-Finci. I kao što vam je poznato, tada je Republika Srpska zajedno konsenzusom usaglasila svoj stav, međutim HDZ je tada vidio priliku da unutar implementacije presude Evropskog suda za ljudska prava riješe svoja nacionalna pitanja za koja oni smatraju da još uvijek nisu riješena u Bosni i Hercegovini. Prema tome imamo jednim dijelom taj dio izbornog zakona, jer na relaciji HDZ i SDA svojevremeno je u načelu bio postignut jedan sporazum kako će se definisati ad hoc izborne jedinice u kojima će svi narodi imati apsolutno pravo da biraju svoje predstavnike prije svega u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, i tada je HDZ bio kočničar svih tih procesa, tako da svojevremeno nismo implementirali presudu Evropskog suda za ljudska prava i automatski je bio zakočen izmjene izbornog zakona u onom pogledu koji HDZ vidi da bi riješio, dakle, nacionalno pitanje Hrvata, odnosno da bi riješio problem jedan veliki HDZ-a koji se manifestuje u posljednja 2-3 izborna ciklusa. Ono što je za nas jako bitno iz opozicije jeste da se riješe veoma krucijalne, možemo ih nazvati tehničkim izmjenama, ali veoma krucijalne izmjene koje se tiču prije svega izbornih prevara i krađa, jer i ptice na granama znaju da izborni proces odavno u Republici Srpskoj, a i u Bosni i Hercegovini nije regularan. Gospodine Govedarica, posebnu pažnju javnosti proteklih dana izazvala je najava dokapitalizacije hidroelektrana na Trebišnici. U udruženju manjinskih akcionara u energetskom sektoru Republike Srpske kažu da je prodaja akcija HETA planirana na Banjalučkoj berzi po cijeni 8 puta manjoj od knjigovodstvene vrijednosti. Tvrdili ste prethodnih dana da je riječ o isključivoj privatizaciji energetskog sektora Republike Srpske koja se uvodi na neka mala vrata. Je li to uopšte izvodivo? Ono što je simptomatično jeste dva događaja koja su se desila u prošloj godini. Mi smo u martu bili svjedoci uvjeravanja od strane aktuelne vlasti i poslovodstva u Elektroprivredi da će se pitanje izgradnje hidroelektrane Dabar riješiti tako što će se uzeti jedan značajan i obiman kredit u iznosu od 85% od ukupnih sredstava koje su potrebne za izgradnju, a da će Elektroprivreda Republike Srpske obezbijediti nekih 15%. Dakle, prošle godine u martu mjesecu nismo uopšte imali nikakvu priču da bi eventualno mogla Elektroprivreda i Vlada Republike Srpske da idu u pravcu dokapitalizacije hidroelektrane Trebinje da bi se izgradila hidroelektrana Dabar. Čak zadnji dan 2021. godine, to je bilo prije nekih, izvinjavam se, 10-12 dana, javnosti je saopšteno da Elektroprivreda uzima jedan veliki kredit u iznosu od 370 miliona maraka od kineske izvozne i uvozne banke i da će praktično sa tim sredstvima to pitanje izgradnje hidroelektrane Dabar biti riješeno. Međutim, nekih 10-12 poslije te njihove odluke da uđu u novo kreditno zaduženje, mi sada imamo jednu potpuno novu poziciju koja je okarakterisana kao dokapitalizacija u kojoj će se na berzi rješavati svi ti problemi tako što će se između ostalog obezbijediti emisija akcija koje sprema hidroelektrana Trebišnica, odnosno Elektroprivreda, da prodaju kako bi se obezbijedila dodatna sredstva koja su definisana akcijama koja su zaista u jednoj najminimalnijoj mogućoj cijeni definisana da će ići na berzu, a to je 0,29 konvertibilnih maraka, znači 29 feninga. Prema tome, ovdje je stvar sasvim jasna.
Dakle, Skupština akcionara zasijeda u petak 21. heta, oni će da donesu te potrebne odluke, a onda će se ići na pravo preče kupovine gdje će i Elektroprivreda kao većinski akcionar heta od 65% zajedno sa investicionim fondovima, tu su svakako i PREF, odnosno penzijski rezervni fond sa 10%, tu je i fond za restituciju. Prema tome i zajedno sa malim akcionarima, investicionim fondovima da otkupe jedan dio akcija. Može se desiti da oni ne otkupe ništa, može se desiti da Elektroprivreda otkupi najveći dio sredstava zajedno sa dva van budžetska fonda Republike Srpske. Može se desiti da mali akcionari praktično ne kupe ništa, a ono sve što ostane nekupljeno u toj pravom preče kupovine, to će svakako posle da izađe na berzu i na berzu ćemo imati odgovarajuće subjekte koji će biti registrovani da prometuju na berzi i oni će kupiti jedan značajni dio akcija. Po našoj procjeni to će biti najminimalnije negdje oko 35% akcija koje su sada u ponudi od 435 miliona ne maraka, nego 435 miliona akcija koje su po cijeni od, kao što sam rekao, 29 feninga. Što da, znači upozoravali ste na to, pratit ćemo šta će biti u petak na sjednici Skupštine akcionara. Nažalost, nemamo više vremena. Gospodine Govedarica, hvala puno što ste bili gostali. Hvala i vama i kao odgovor na sve to ja želim da kažem da smo Srpska demokratska stranka, Partija demokratskog progresa i Lista za pravdu i red gospodina Vukanovića u petak zakazali protestni skup gdje ćemo naravno da ukažemo na sve potencijalne anomalije koje nosi ova prodaja na berzi. Ono što svakako je bilo veoma interesantno jeste najava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine da će Elektroprivreda Federacije Bosne i Hercegovine izaći na berzu i da će ona otkupiti jedan dio akcija i zaista to bi bio jedan veliki poraz i to bi bilo zaista jedno veliko poniženje za građane Republike Srpske i za samu Elektroprivredu. Protiv takvih stvari svakako ćemo se boriti. Gdje je protest, gospodine Vuk? U Trebinju, naravno. U Trebinju. Hvala puno i sve najbolje. Svako dobro, hvala i vama, prijatno.